Nezadovoljni radom brojnih stanica za tehnički pregled, u policiji kažu da uvode red u ovoj oblasti. Tehnički pregledi ne služe da naplate samo naknadu za udaranje pečata, niti su zato dobili ovlašćenje, niti služe za neke druge stvari, nego prije svega da utvrde da li je vaše vozilo tehnički ispravno ili ne. A koliko je kvalitetan pregled važan za bezbjednost za volanom, napominje vještak i nekadašnji profesor Mašinskog fakulteta Vladeta Radović. Jako bitno. Tehnički pregled je i propisan na vozilo da stalno kontroliše, jer od njega u mnogome zavisi i bezbjednost saobraćaja, naročito u tim kritičnim situacijama. U policiji upozoravaju da se mora poštovati sve što je propisano Zakonom o bezbjednosti saobraćaja i novim podzakonskim aktima. Propisi uopšte nisu rigorozni, međutim oni podrazumijevaju da morate imati odgovarajući objekat u kojem se zbilje može izvršiti taj tehnički pregled uređaja, ispravne i baždarene uređaje, ne vršiti tehnički pregled uređajima koji su neispravni, jer samim tim ni mjerenje koja su izvršena uopšte nisu validna. Sem toga morate imati edukovani kvalitetan stručni kadar. U narednih mjesec dana planiramo da zaokružimo, da kažemo, te inspekcijske nadzore i obilaske, da vidimo ko sve ispunjava uslove, tako da će do kraja ovog mjeseca sve stanice koje budu radili ispunjavati sve zakonom propisane uslove. Nadležni očekuju da će svi striktno poštovati propise i da neće biti gledanja kroz prste. Nadam se da toga nema i da toga nikad više neće biti u našoj zemlji i da će tehnički pregled u buduće morati da se vrši po kompletnoj proceduri, a mi smo to svima kod kojih smo došli u kontrolu i pokazali i dokazali da će biti tako i da će biti zakon za sve isti, da vi nekad nećete više moći sa svojim autom da dođete koje je tehnički neispravno i da dobijete overen zapisnik o tehničkom ispravnosti vozila i da sa takvim vozilom narednih godinu dana ugrožavate sve ostale učesnike u saobraćaju. A tehnička ispravnost vozila samo je dio bezbjednosti saobraćaja. Uz puteve koji su takvi kakvi su, glavni uzročnik saobraćajnih nesreća i dalje ostaje čovjek.